s'approche de la richiesta, Thank you.
Thank you.
svih odeljenja da dođu.
tokom jesu upravo ta osoba. I ona ne samo što je plovila, ona je bitno uticala i naš budući tok. Nećemo je prozvati po imenu, mislim da će pesma reći sve. Zbog je... koji slave 5 godina. Jesu tu?
tu su, te pođe na mature. Zatim one koji slave, maturante koji slave
Thank you.
I'm